Prvo obeležavanje Dana ekologa Srbije u Kikindi je iskorišćeno da se đacima koji su učestvovali na konkursu za izbor ekoporuke uruče simbolične nagrade. Ekoporuke su poslali učenici 7 osnovnih i srednjih škola naše opštine. Najvredniji i najkreativniji bili su mali ekolozi osnovne škole Đure Jakšić, koje je darovao resorni član opštinskog veća. Najveći broj ekoporuka je dostavila škola Đura Jakšić, 35, od ukupno dostavljenih 132 poruke. I shodno tome smo rešili da upriličimo ovu manifestaciju u njihovoj školi. Također ne treba zaboraviti i ostale škole. Ukupno je učestvovalo 7 škola, među kojima su i Sveti Sava, ekonomska škola, 6. oktobar, škola iz Banatske Topole, Mokrina i Iđoša. Svima želimo da se zahvalimo na učešću i da ih podstaknemo da budu još vredniji u narednom periodu, da učestvuju u svim edukativnim radionicama, manifestacijama i akcijama ovog tipa. Miodrag Bulajić iskoristio je priliku da ukaže da je ovaj sekretarijat u saradnji sa javnim preduzećem Gradsko zelenilo i pijaca aktivno učestvovao u organizaciji prvomajskih praznika. Nakon prvomajskih praznika smo zatekli jednu drugačiju sliku. Prizor nije bio ni malo lep, ali smo opet zajedno ljudi naši koji su zaduženi kao kontrolori ispred Sekretarijata za zaštitu životne sredine, zajedno sa Gradskim zelenilom, su opet taj teren doveli u prvobitno stanje i na taj način smo pokazali da jednim aktivnim učešćem, ne samo u manifestacijama koje organizujemo, nego i aktivnim učešćem na terenu i ličnim primerom svih nas koji smo zaposleni u lokalnoj samoupravi, možemo doprineti da sačuvamo prirodna bogatstva i da održimo prostor u stanju koji je primeren.